Fudbaleri Vlasenice nastavili su sa rasprodajom bodova ovog proljeća. Poraženi su na svom terenu Slobode iz Novog Grada sa 0:1. Prvu priliku imali su gosti u 6. minuti, ali ni bilo pogotka. Samo 3 minute kasnije, pred golom Slobode, ne snalazi se napadač Vlasenice Ferhatović. Izveli su gosti dobro korner u 11. minuti, ali udarac Muste Danagića na kraju završio u gol autu. Sve do 40. minute nije bilo uzbuđenja, a tada novu priliku propuštaju igrači Slobode, pa se na odmor otišao rezultatom 0:0. U nastavku bilježimo dobru poziciju Ćulibrka. Njegov udarac ipak završava pored gola domaćeg golmana. Mogao je Muste Danagić dovesti Slobodu u vođstvo opet nakon kornera u 71. minuti. Golman Reljić je bio dobro postavljen. Pitanje pobjednika rešeno u 88. minuti. Reljić je srušio u svom 16-tercu jednog igrača gostiju, a sa bijele tačke je bio i siguran kapiten Kovačević, pa su 3 boda otišla za Novi Grad.